Poštovani gledalci, pozdrav sa gradskog stadiona Raški. Pratit ćemo meč 11. kola Šumadijsko-Raške zone. Poslednji meč praktično u prvom delu sezone, da tako kažem. Završava se prvi deo prvenstva fudbala Ribana u gostiće Goč iz Vrnjačke Banje. Evo sastava ekipa za domaći tim. Nastupit će na golu sa brojem 1 Glukčević, kapiten tima, broj 6 Kurandić, 7 Račić, 15 Guberinić, 16 Hadžić, 17 Ćirović, 19 Milićević, broj 20 Hadži Salihović, broj 21 Avdić, broj 22 Husović, 23 Sulejmanović, trener, odnosno šef stručnog štaba Aldin Gurdijeljac. Gosti iz Vrnjačke Banje igraju u sastavu broj 1 Rožić, 5 Ristić, 7 Kostić, 8 Žerađanin, 9 Miković, 10 Drobnja, kapiten tima, 13 Milićević, 16 Bogdanović, 18 Lazović, broj 19 Vukosavljević i broj 20 Gušani, šef stručnog štaba Igor Stojaković. Sudijska trojka na ovom meču dolazi iz Kragujevca, glavni sudija Lazar Radojković, pomagaće mu Petar Ivanović i Andrej Raković, delegat je Dejan Jeftović iz Gornjeg Milanovca. Futboleri Bana u ovom meču imaće apsolutnu ulogu favorita, pre svega zbog bodovnog salda, odnosno trenutnog stanja na tabeli. Raščani, odmah da kažemo, treća pozicija, 20 bodova, gosti iz Vrnjačke Banje. Pozicija broj 8, 8 bodova manje, 12 bodova i naravno sve to govori da Raščani imaju ulogu favorita. Fudbaleri Bana oslabljeni danas, naravno nema zbog teške povrede Vuka Ćurčića, nema Jovana Mihajlovića, nema Dimitrija Ristovića, ali bez obzira na sve te činjenice, treba očekivati ovde nastavak uspešnog niza, kažem, na papiru. Sve je to relativno, sve to treba pokazati i opravdati na samom terenu. Prvi sa centra krenut će fudbaleri Goča koji će igrati u plavim dresovima, fudbaleri Bana naravno u beloj opremi. Bane je u prošlom kolu odigrao odličan meč, slavio kao gost, doduše na neutralnom terenu u Baljevcu protiv Trepče rezultatom 3:1 i to im je donelo pomak na tabeli. Sa četvrte Bane je došao do pozicije broj 3. Što se tiče duela ovih dveju ekipa, prošle sezone Bane je bio uspešan, u oba meča je slavio. Ovde je u prvom delu prvenstva 2:1, a u revanšu u prolećnom delu sezone je bio još ubedljiviji. U Vrnjačkoj Banji bilo je 3:1, ali sezonu pre toga Goč je dva puta slavio, dakle, ako gledamo prethodne rezultate, uglavnom je bilo golova. Nadamo se da će ih biti i danas. Na gradskom stadionu Raški negde oko 50 gledalaca. Lepo vreme, prijatno za ovo doba godine. Temperatura negde oko 20 stepeni. Nadamo se da će biti mnogo više publike kako susret bude odmicao. Odmah su visoko izašli fudbaleri Bana, rešeni da visokim presigom osujete eventualne napade fudbalera iz Vrnjačke Banje. Rekao sam, ovo je 11. kolo, poslednje prvog dela prvenstva. Verujem da već znate da od ove sezone i u zonskom stepenu takmičenja ima takozvani play-off i play-out. A što se tiče ove godine, odnosno jesenje polusezone, posle ovo kola odigraće se još tri, to su ona iz drugog dela sezone. Bane će ponovo u narednom kolu biti domaćin za 7 dana. Ugostiće Gružu, potom ih očekuje gostovanje Zastavi i meč ovde protiv Poleta iz Ratine. Evo prvog ozbiljnijeg napada, Sulejmanović je centrirao, stiže do lopte Račić, pa Ćirović, dobro izdanje Ćirovića u prošlom kolu. Ajde,
Došao je Bogdanović. Žerađanin. Milićević. Beži mu lopta. Odnosno Gušani je to bio. Dobar napad fudbalera Bana, lepo ide lopta u ovoj akciji, Račić. Evo centar šuta, Avdić u kaznenom prostoru, pokuša da prihvati loptu, pobegla mu je. Prvo ozbiljnije uzbuđenje, odnosno veće uzbuđenje u 18. minutu. Ne prolazi ovaj sekundarni napad fudbalera Bana. Snašao Milićević, pokušava Račić, oprezan je Bogdanović. Ponovo agresivni fudbaler Bana. Ali ponovo odbijaju ovaj čvrsti blok, da tako kažem, domaćina gosti. Žerađanin. Nema faula sada. Nastavlja napad Goča. Evo možda prilike za ekipu iz Vrnjačke Banje. Pokušao je Milićević. U ofsajdu. U ofsajdu Kostić. Nisu došli da se brane fudbaleri Goča. To je očigledno. Imaju veći posed fudbaleri Bana, agresivniji su, odnosno imaju, da tako kažem, inicijativu, ali bez neke prave prilike. One iz kategorije 100%-nih. Evo sada greške, prilika za Avdića. Avdić i evo pogotka. Strelac Sulejmanović, ali odličan posao Demira Avdića, nastavlja sa odličnim učinkom ovaj momak iz Novog Pazara. 20. minut utakmice, Bane, eto, iskoristio je prvu pravu priliku, doduše posle greške fudbalera gostujućeg tima. Sada, da li je ovo auto gol ili pogodak Sulejmanovića, pokušao da asistira Avdić, u svakom slučaju, ono što je najbitnije, fudbaleri Bana od 20. minuta vode 1-0. Ajde, prepisat ćemo ovaj gol Sulejmanoviću. Ma da kažem, možda je i fudbaler Goča poslednji igrao loptom u ovoj situaciji. Isplatila se agresivnost domaćih fudbalera. Osvaja loptu Hadžić. Dobra ideja, ali ne stiže lopta do Račića. Dobar Sulejmanović. Avdić. Bila je namera da se uposli Guberinić. Husović pa Sulejmanović. Ćirović došao je između dvojice igrača, odnosno dvojice štopera u poslednjoj liniji, prihvatio loptu. Dobro kretanje Guberinića. Račić ne dolazi do lopte, nema faula. Milićević. Milićević u solo akciji. Nije proigrao Sulejmanovića. Polovina prvog poluvremena. Gušani.
Pa Ristić. Milićević. Ponovo je urodio presing. Kurandić, Milićević, Račić, lepo ponovo kretanje Guberinića, ovo je možda i bio faul, verovatno pretpostavljam da je sudija Radojković smatrao da je lopta već pobegla Guberiniću, ali bio ovo nagoveštaj dobre akcije. Bogdanović, odličan Ćirović, odličan posao Luke Ćirovića, Račić, lepa promena strane, ali Gušani ispred Sulejmanovića. Ponovo dobar Ćirović, ovoga puta faul. Foliran Nikola Lazović, ali dobija Ćirović pohvale i od svog trenera. Brzo izveden slobodan udarac, greši Žerađanin. Traži brzo tranziciju, to je definitivno fudbaler Bana, to je očigledno. Ne stiže loptu Avdić. Zaustavljen Bogdanović bez faula, Račić. Avdić, Račić, evo dobrog povratnog pasa, Guberinić, brani Rožić, dobra akcija. To je ono što traži trener Gurdiljeljac, brzo posle presinga da se osvoji lopta, brza tranzicija i imao je u 24. minutu priliku Guberinić da duplira vojstvo fudbalera Bana. Ovako, prvi korner. Na utakmici uopšte. Dobar centar šut, ali dobri u skoku u fudbalera i Goča. Kusović, Hadžić. Meč Mušani. A Račić će verovatno loptu vratiti fudbalerima gostujućeg sastava. Agresivan Husović. Žerađanin. Vrsti je Žerađanin, evo sada Milićevića, odličan stat Kurandića. I dalje lopta u posjedu gostiju. Dobra ideja. Mogla je da bude opasno, ali odlično se snašao Milićević. Hadžić. Ćirović pa Husović. Milićević. Hadži Salihović. Kurandić. Strpljivo grade ovaj napad fudbaleri Bana. Dobro se snašao Drobnjak, ali još bolje Hadži Salihović. Sulejmanović. Ne žure domaći fudbaleri, nema ni razloga, imaju vojstvo od 20. minuta.
5 minuta plus nadoknada vremena koje će biti definitivno zbog tri prekida do kraja prvog dela utakmice. Usović ulazi u sredinu. Milićević, Ćirović. Lepo kretanje, nastavi kretanje Milićević. Intervenisala je odbrana Goča. Žerađanin, Gušani. Dobar Hadžić u defanzivi. Sulejmanović. Pokušao je Hadžić, nije uspeo da dođe do lopte. Ponovo agresivni fudbaler Ibana, tačnije Guberinić. Evo osvojene lopte, evo možda prilike. Ipak i dalje se nastavlja akcija, bit će udarac iz ugla. Pokušao je Hadžić, treći korner. Beležimo još jedan pokušaj fudbalera Ibana u 41. minutu utakmice. Će sada izvođenje ovog kornera Sulejmanović Guberiniću. Pomoćna igra, ali nije prošla. Lopta Sulejmanovića u golaut. Miković nazad do Vukosavljevića, Drobnjak. Evo osvane lopte, Ćirović. Ćirović. Stigao je u blok Drobnjak. Gušani. Žerađanin. Ne prolazi pas ka Bogdanoviću. Snašao se Drobnjak i... Dobro je. Nije Milićević dobio žuti karton. 43. minut utakmice. Paska Mihoviću, dobro se snašao ponovo Milićević. Ćirović, Sulejmanović, evo prilike za brži napad, ali nije prihvatio loptu Avdić. Nova prilika za Goč da dođe u priliku u finišu prvog dela susreta. Savljević. Na pamet Lazović. Vukosavljević brži od Avdića. Počeo je 45. minut. Ponovo Ćirović na pravom mestu, ali takođe i half Goča Vukosavljević. Nema faula, dobar Kurandić.
Kusović Guberinić. Milićević Karačiću, zaboravili su na Račića, fudbaleri Goča. Centar šut, ukazani prostor. Problemi za fudbalere Goča, ipak faul Avdića. Istekao 45. minut. Minut nadoknade. Ponovo greše gosti. Ćirović. Prolazi Ćirović. Odličan posao Ćirović. Avdić u kaznenom prostoru. Da li mogu fudbaleri Bana do drugog pogotka u finišu prvog poluvremena? Za sada ne, ali vidjet ćemo da li mogu posle četvrtog kornera na utakmici. Sva četiri udarca iz ugla izveli su fudbaleri Bana. Pomoćna igra, Račić, ukazani prostor, interveniše odbrana Goča. Sulejmanović, brane se grčevito gosti. Na kraju u ofsajdu, mislim, Kurandić. Ističe polako i prvi minut nadoknade vremena. I ovoga trenutka kraj prvog poluvremena. Prvih 45 minuta bez mnogo prilika. Raščani su bili dominantni, uglavnom su igrali na polovini ekipe iz Vrnjačke Banje. Bane stvorio 3-4 dobre prilike, jednu iskoristio u 20. minutu na asistenciju Avdića. Strelac je bio Sulejmanović. Malobrojna publika na gradskom stadionu u Raški, a jedan od najstarijih navijača Čika Mida, verni navijač i ovoga puta na tribinama gradskog stadiona u Raški. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 11. kola Šumadijsko-Raške zone. Nije bilo izmena ni u jednom ni u drugom sastavu, tako da iste 11-torice i jednom drugom timu započinju i drugih 45 minuta. Evo i prvog napada za domaće, Sulejmanović. Dobro kretanje ponovo Guberinića. Evo novog kornera. Peti po redu. Gosti iz Vrnjačke Banje nisu izveli niti jedan korner do sada. Korner će izvesti Sulejmanović. Dobar centar šut, pokušao je tamo Ćirović. Prvi pokušaj, prvo uzbuđenje i to pred golom golmana Nikole Rožića. Da podsjetimo ovaj meč, fudbaleri Bane ušli su sa 20 bodova, gosti sa 12, Bane do sada 6 pobjeda. Gosti svega 3. Neuporediva razlika u golovima. Bane je dosta efikasan, plus 14, 22 postignuta gola. Na drugoj strani, gosti su ovaj meč ušli sa gol razlikom minus 4, svega 7 postignutih golova. Manje od njih postigli su samo posljednje plasirani Napredak 5 i Mokra Gora 6. Račić. Imaće fudbaleri Bana aut.
Milićević prema Avdiću. Avdić dobro igra leđima, što nije bio slučaj u ovoj situaciji. Ponovo u visokom presingu futboleri Bana. Pokušao je Milićević, zaustavlja ga Husović. Lupčević mirno do Milićevića. Ali greši futboler Ivana. Brzo osvane lopta. Kurandić, Sulejmanović. Ostavlja za Hadžića. Kuperinić. Dobar pas, odnosno ipak nedovoljno dobar pas Kurandića. Ka Račiću. Ponovo brzo osvojena lopta. Račić. Na pravo mjesto Bogdanović. Traži trener Igor Stojaković od svojih igrača da pomire linije ka napred. Ponovo u presingu futboleri Bana. Dobri Husović i Guberinić natrali su goste da pošalju loptu aut. Trgani su ove Gušani. Evo dobre akcije. Guberinić prema Avdiću. Ipak faul Demira Avdića. Fauliran Vuko Savljević. Razlika u kvalitetu očigledna. Mogli su futboleri Bana da to i prikažu sa više golova, možda u mreži, ali ima još skoro čitavo drugo poluvreme. Goč praktično nijednom nije ozbiljnije ugrozio golmana Dejana Glukčevića. Hadžić. Husović. Brži je Husović. Lepo ide lopta u ovom napadu, ali poprečna nikad nije dobra. Odličan Račić. Ćirović. Guberinić izbjegao je dva starta. Milićević. Ponovo nema završnice u domaćem timu. Ristić. Ušani do Žerađanina. Ponovo dobar Husović. Hadži Salihović, lepo do Hadžića, ne stiže pas do Sulejmanovića. Ponovo agresivni futboleri Bana. I evo novo žuto kartona. Posle Hadžića, javnu opomenu dobija i Stefan Kurandić. Thank you.
dolazi Ristić. Stigao ga je Sulejmanović i oduzeo mu loptu. Ćirović. Lepo je ugledao slobodnog Račića na suprotnoj strani, ali ovaj nije prihvatio loptu. Ima je dosta prostora. Mogla je to da bude potencijalno opasna akcija, opasan napad domaćina. Ristić pa Žerađanin, ponovo agresivni fudbaler Ribana i evo nove osvojene lopte. Ćirović do Hadžisalihovića, Račić. Račić prolazi, ali stigao je na vreme da interveniše Miković. Dobar višak je napravio Hadžisalihović u prethodnoj situaciji. Ponovo lopta nazad, ali dobar pas ka Milićeviću. Evo sada možda prilike za Goč, najozbiljniji pokušaj ekipe iz Vrnjačke Banje do sada. 54. minut. Kusović, Hadžić, Guberinić. Lepo Guberinić stiže lopta do Avdića. Evo prilike, Avdić izdržao ovaj duel. Startova je Rožić, bit će od svega samo šesti udarac iz ugla. Beležimo prvu priliku u nastavku za fudbalere Bana. Mogao je Avdić da se upiše u listu strelaca. Prvu stativu. Povratan pas. Račić, odnosno Milićević, preko gola. Šani. Kostić. Ponovo dobar Kusović. Zaustavlja napad gostiju. Premešteno težište igre na suprotnu stranu. Ali greši Miković. Faul nad Račićem. Hadžić, Kurandić. Avdić, lepo prema Husoviću. Stiže loptu Husović, ali nije zadržao svom posedu. Ponovo ostaju visokom presingu Raščani. Aut za fudbalera Bana. Hadžić, Avdić, pada, odmahuje sudija Radojković.
smatra da nije bilo faula, sada ga ima, ali u korist Goči. Dobar Hadži Salihović, ali napravio je faul nad Kostićem. Klopte David Miković. Siguran Glukčević odmah pokušava da ubrza napad. Avdić. Guberinić. Odlična promjena strane. Husović. Hadžić. Guberinić, Ćirović. Ćirović, brani Rožić, dobra akcija. Ponovo traži trener Gudijeljac da ostanu visoko njegovi igrači, da što pre dođu do novog poseda. U 60. minutu beležimo pokušaj Ćirovića, a evo i slobodnog udarca sada. Mladenović. Dobri Husović i Hadžić. Avdić. Sačuvao loptu. Dobro je utrčavao Račić. Nije stigla lopta do njega. Da vidimo da li može sekundarni napad da bude opasniji. Ne. Jer je faul načinio Matija Račić. Ponovo odličan Ćirović, nema faula, prilika da se nagradi pogotkom. Ćirović, 2-0, svaka čast, momak, svaka čast, zaslužuje Ćirović njegov drugi gol na drugoj vezanoj utakmici. Evo, čestitke od trenera, ali i ostalih saigrača. I evo sada, lep potez, podrška za svog klubskog druga Vuka Ćurčića, koji je upravo danas, kada se ovaj meč igra, operisan. Za njega je sezona završena. A Ćirović još jednom odličan. Šezdeseti deveti minut utakmice. Ponovo agresivni fudbaler Bana. Brzo i lako ponovo osvajaju loptu Raščani. Nema faula sada. Ali evo sada dobrog pasa, prilika za Goču, odličan Glukčević. Traže 11-terac futboleri iz Vrnjačke Banje, ostaje futboler gostiju da leži u kaznenom prostoru, najbolja prilika. Protesti gostiju, žuti karton dobija Kostić. Najbolja prilika u 71. minutu. Bio u prilici. Čini mi se
Milićević. I dalje traju protesti gostiju. Protesti sada igrača Gočo i kod delegata ovog susreta Dejana Jeftovića. Sudijsko podbacivanje, posljednji posjed pre prekida imali su fudbaleri Bana. Odličan Ćirović ponovo. Kurandić, Sulejmanović, Hadžić prema Guberiniću. Počinje Hadži Salihović, pa Milićević. Ponovo agresivni Rašani. Paul Račića. 75. minut utakmice. Ristić pa Drobnjak. Kosavljević. Ponovo Drobnjak. Ponovo prilika za dobar napad ekipe iz Vrnjačke Banje. Evo prilike. Odbila se lopta do Drobnjaka. Dobar lažnjak. Još jedna dobra prilika za Goču u 76. minutu. Dve odlične prilike posle onog drugog pogotka Ćirovića za Goču, ali ostaje bez promene rezultata. Ušao u igru Raftovski, to sam propustio da kažem, umesto Kostića. A sprema se i prva izmena u ekipi Bana. Evo tek u 76. 77. minutu. U igru će Filip Čolović. Avdić. Milićević. Osvaja loptu gosti.
malo čvršća igra. Slobodan udarac za Goč. Evo prilike da se izvrše prva izmjena. Iz igre će Račić, a u igru će pomenuti Filip Čolović. Dobija i on pohvale od trenera, ali i aplauze sa tribina. Odličan Hadži Salihović, evo prilike za brži napad, ne prolazi pas ka Sulejmanoviću. Čolović, Hadži Salihović. Faul nad Ćirovićem, Vukosavljevića. Odmah izveden slobodan udarac Avdić. Na pravom mestu Raftovski. Ilićević. Prekršaj. Faul Mikovića. Ponovo idu kazneni prostor Kurandić i Hadži Salihović. Kolopte Sulejmanović. Dobar centar šut, prilika. Ipak umalo Ćirović da se još jednom upiše listu strelaca. Ipak pre toga bio je ofsajd u kome se našao Kurandić. Verbalni duel Todorovića i Avdića. Pomoćnik sudija Radojković. Samo na usmenim opomenama dvojici futbolera. Ponovo presing u domaći futboleri. Mladenović, Raftovski. Dobro se okrenuo Todorović, ali je odličan Čolović. Sulejmanović. Hadžić. Usović. Hadži Salihović. Hadžić. Traže treći pogodak fudbaleri Bana. Ali ne žure po svaku cenu. Imaju vojstvo 2:0 i blizu su osvajanja 0-3 boda, odnosno sedme pobjede u sezoni. Gubi loptu Žerađanin, Guberinić. Dobra kontrola lopte. Znači Salihović. Nije bila faula. Ponovo brzo dolaze do novog poseda Rašuni. Hadžić prema Sulejmanoviću. Dobra lopta. Da li je stigao
Sulejmanović jeste, ali samo potom do golmana Rožića. 82. minut utakmice ističe. Ponovo greše gosti. Ponovo ne rešavaju ovaj pressing, ali nije prihvatio loptu Avdić. Milićević uporan. Paolo Čolovića. A biće izvršena i druga izmena u ekipi Bana. U igru će Lazar Ilić. Ali kod sledećeg prekida. Greši Vukosavljević. Hadžić prema Guberiniću. Dobra lopta. Guberinić se bori. Duela njega i Mikovića. Evo prilike da se izvrši druga izmena. U igru će Ilić. Izigraće Guberinić. Dobro, iza nje je mladog Lazara Guberinića, momak rođen 2007. godine, najmlađi fudbaler u domaćem timu. Da li i na meču, da vidimo. Njegovo godište je još Mladenović koji je ušao u igru u ekipi Goč. Budućnost fudbalskog kluba Bane. Agresivan Sulejmanović. Snašli su se gosti. Kurandić dobro postavljen. Čolović. Hadžić. Možda je Sulejmanović bio u ofsajdu, ali ne prekida se igra. Žarađanin. Dobar Ilgić, Husović, sada će Husović dobiti ofanzivnu ulogu. Avdić prejako za Husovića. Šteta, bilo je dosta prostora u ovoj situaciji da se ugrozi gol gostiju. U igru će uskoro i Marko Petrović, ekipi Bana. Izlazi Demir Avdić. Pet minuta plus nadoknada vremena. Dobre aplauze i Demir Avdić. On je najzaslužniji za onaj prvi gol u 20. minutu, kada je osvojio loptu. Hadžić. Dobri potezi Benadema Hadžića. Prilika. Dalje traje napad. Pokušao Ilić. Odbranili su se gosti, ali imaće Bane novi napad. Mirno će sada sigurno
probati da privedu ovaj meč kraju futboleri Bana, praktično obezbeđena, planirana nova tri boda za ostanak u vrhu tabele. Uoči ovog kola, prva je bila Kraljevačka Sloga, 27 bodova, druga Šumadija, 1903, 22 Bane, treći 20. Dakle, u slučaju kiksa Kragujevčana, Bane bi došao i do druge pozicije na tabeli, ali o tom potom, evo dobrog pasa, Čolović. Morao je bolje Filip Čolović u ovoj situaciji, 87. minut. Ponovo odlični Ćirović, evo dobre... Za malo dobre da kažem, ali dobro razmišljanje Luki Ćirović u ovoj situaciji. Dobro su sada rešili ovaj pressing fudbaleri Goča, ali u ofsajdu Milićević. Za nastavljen meč. Hadžić Sulejmanović. Prolazi dupli pas sa Petrovićem. Ponovo Petrović menja stranu. Ćirović. Odnosno menja težište igre. Petrović, dobar pokušaj Hadžića, brani Rožić, 89. minut. Korner broj 6 za fudbalere Bana, a evo i još jedna izmena u ekipi Goča. Iz igre izlazi Žerađanin, u igru ulazi Lazović. Pravite kretanje, bliže vi bre! Bliže! Dobar centar šut, ali dobro je odreagovala odbrana Goča u ovoj situaciji. Nema faula, nova osvojena lopta, Ilić... Pored gola. Počeo je 90. minut, vidjet ćemo koliko će biti nadoknada. Bilo je izmena i na jednoj i na drugoj strani. Ponovo brzo greše gosti. Petrović prema Husoviću. Ipak u ofsajdu Husović, dobro razmišljanje Marka Petrovića. Dva minuta nadoknade vremena. Dakle, još dva minuta i nekih desetak sekundi. Do kraja ove utakmice u kojoj će Bane zabeležiti pobedu. Dobar je Hadži Salihović, lepo Petrović iz prve, ali osujetio je to Milićević. Dobar Milićević. Igra rukom. Milićević. Paska Husoviću. Prvi minut nadoknade u toku. Husović nema ofsajda. Sulejmanović,
Sulejmanović, brani Rožić, bit će sedmi udarac iz ugla. Desetak sekundi do kraja utakmice. Ne baš najbolja intervencija odbrane gostiju. Pokušao je Hadži Salihović. Potom i faul. Isteko je drugi minut nadoknade i upravo tako kraj utakmice. Dakle, pobjeda fudbalera Bana, reklo bi se rutinska, sedma u sezoni za 23. bod za ostanak u vrhu tabele Šumadijsko-Raške zone. Prvi praktično deo prvenstva završen, ali odmah će biti nastavljen. Odigraće se i tri kola iz prolesnog dela. Fudbaleri Bana i narednog vikenda bit će domaćini, ugostit će Gružu. A Raščani su na ovom meču do vođstva došli u 20. minutu. Posle asistencije Avdića, Sulejmanović je zatresao mrežu Goča, a konačan rezultat postavi odlični Luka Ćirović u 69. minutu. Dakle, u 11. kolu Šumadijsko-Raške zone, Bane Goč 2:0.